Direktor javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta zadovoljan je radom preduzeća u ovoj godini u svim segmentima. Realizovane su značajne investicije. 36 investicija je realizovano. Danas, evo, dok mi razgovaramo, priprema se za asfaltiranje ulice Berlovački put i time praktično zatvaramo ovu građevinsku sezonu. Negde oko 10 km novih, odnosno asfaltirano je puteva i ulica, negde oko 8 km trotoara, pošto poseban akcent naravno dajemo uređenju trotoara zbog ove funkcionalnosti i bezbednosti pešačkog saobraćaja. Ono što bi možda izdvojio kao eto, neke, da kažemo, svetle primere za ovu godinu, svakako jesu po meni uređenje ulica 7. Julije i Ćirila Metodija, to su čini mi se dve reprezentativne ulice danas u gradu. Jedna i druga su dobile potpuno novi izgled, na kraju krajeva Ćirila Metodija je ulica i probivena, dakle potpuno je nova. Takođe bih izdvojio i uređenje dela putnog, odnosno kružnog pravca u selu Gradošnice. Kontinuirano se radi i na izradi projektno-tehničke dokumentacije koja je osnovni preduslov za realizaciju projekata, ali i konkurisanje za sredstva iz različitih programa. Mi svake godine nekih 20 projekata ugovorimo sa gradom, to je da kažemo da neki osnovni ugovor sa gradom, i tokom godine dakle realizujemo to, odnosno te projekte izrađujemo, a pored toga naše preduzeće određen broj projekata, da kažem tako, obezbeđuje na tržištu putem javnih nabavki, dakle konkurišemo, javljamo se kod i grada Pirota i drugih ustanova i drugih opština, tako da imamo sa tog aspekta zaista puno posla i evo i dan danas u ovom trenutku mnogobrojne projekte prevodimo kraju, tako da praktično nemamo dana pauze kada je o tom poslu reč. Kad smo već kod te teme, da samo kažem, to ove godine ono što smo radili sigurno je jedan kapitalni objekat, jeste rekonstrukcija dogradnja doma vojske. Taj projekat smo upravo dobili na tržištu, dakle putem javne nabavke. To je završeno, predato u gradskoj upravi i čuli ste prethodnih dana da se planira da se aplicira sa tim projektom kod nadležnog ministarstva. Također ono što je bitno, radimo kontinuirano projekat uređenja kanala Rogoz. Radi se i projekat za novi most na reci Bistrici, kaže Svilarov. Dodaje da će se sa izradom planske i projektno-tehničke dokumentacije i realizacijom investicija nastaviti i naredne godine.